Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine nastavila je u utorak pripreme za nastup na FIFA svjetskom prvenstvu, a igrači poručuju da spremno dočekuju izazove na najvećoj svjetskoj smotri. Izabranici selektora Sergeja Barbareza odradili su još jedan trening u Torontu, gdje vrijedno rade na završnom uigravanju pred predstojeće utakmice. Trening je protekao u dobroj atmosferi i uz maksimalan angažman reprezentativaca. Stručni štab nastavlja realizaciju planiranih aktivnosti, dok igrači iz dana u dan podižu nivo forme i spremnosti, poručili su iz Nacionalnog nogometnog saveza. Nogometna reprezentacija Kanade također je nastavila pripreme za prvu utakmicu grupe B protiv Bosne i Hercegovine, koja se igra u petak. Uoči treninga u Torontu, reprezentativci su poručili da je ekipi potrebna hrabra i ofanzivna igra. Mexico City privodi kraju pripreme za prvu utakmicu svjetskog prvenstva u nogometu ove godine, a vlasti, radnici i volonteri obavljaju završne aranžmane oko ključnih mjesta održavanja. Grad se priprema da dočeka hiljade navijača iz cijelog svijeta, dok se priprema da bude domaćin prve utakmice turnira. Svjetsko prvenstvo u nogometu, koje zajednički organizuju Sjedinjene Američke Države, Meksiko i Kanada, počinje 11. juna i na njemu učestvuje 48 nacija do 19. jula. Turnir će početi na historijskom stadionu u Mexico Cityu 11. juna, dok će se veliko finale održati na stadionu u New Jerseyu 19. jula. Španska kompanija za brzu dostavu Glovo zvanično je potvrdila da će u potpunosti obustaviti svoje poslovanje na tržištu Bosne i Hercegovine. Krajnji rok za gašenje operacija u našoj zemlji je 10. august ove godine. Kako se navodi u zvaničnom saopćenju, odluka o povlačenju iz Bosne i Hercegovine donesena je na globalnom nivou, a osnovni motiv je strateško prestrojavanje kompanije. Kada je riječ o zaposlenicima i radnicima na koje će direktno utjecati gašenje aplikacije, iz kompanije ističu da će im pružiti neophodnu podršku. Zahvalili su se svima na izuzetnom doprinosu i predanom radu tokom proteklih godina. Zatvaranje operacija ovakvog obima sa sobom povlači i pitanje dugovanja prema brojnim restoranima, trgovinama i drugim partnerima. Ipak iz Glova uvjeravaju da razloga za brigu nema. Pružamo apsolutno uvjerenje svim uključenim stranama da ćemo ispuniti sve svoje finansijske i zakonske obaveze, zaključili su u saopćenju. Antimigrantski demonstranti u Belfastu u Sjevernoj Irskoj zapalili su vozila iz zgrade nakon što je ranije Sudanac uhapšen zbog napada nožem u kojem je jedna osoba zadobila teške povrede. Osumnjičeni za napad nožem koji se dogodio u Sjevernom Belfastu kasno u ponedjeljak optužen je za pokušaj ubistva, posjedovanje oštrice na javnom mjestu i prijetnje ubistvom. 30-godišnji muškarac, čije ime nije objavljeno, trebao bi se pojaviti pred sudom danas. Žrtva, muškarac u 40. godinama, zadobio je teške povrede očiju i posjekotine na licu i leđima tokom napada kuhinskim nožem pronađenim na mjestu događaja. Napad, koji se ne tretira kao terorizam, dogodio se u vrijeme pojačanih tenzija u Velikoj Britaniji nakon ubistva studenta kojem je policija stavila lisice dok je umirao od ubodnih rana nakon što je njegov ubica lažno prijavio rasistički napad. Broj poginulih u snažnom zemljotresu jačine 7,8 stepeni, koji je ranije ove sedmice pogodio područje uz obalu ostrva Mindanao na jugu Filipina, porastao je na 45, dok spasilački timovi nastavljaju potragu za 17 nestalih osoba, saopćili su dužnosnici za upravljanje katastrofama. Nacionalno vijeće za smanjenje i upravljanje rizicima od katastrofe saopćilo je da je povrijeđeno 487 osoba. Operacije potrage, spašavanja i izvlačenja i dalje su u toku u pogođenim područjima, a postoji mogućnost da se broj žrtava dodatno poveća. Zemljotres je izazvao najmanje 10 klizišta, uključujući i nekoliko u južnim regijama. U provinciji Sarangani 13 stanovnika mjesta Barangay, New Auckland, navodno je zatrpano kada je klizište pogodilo naselje. Vlasti istražuju izvještaje da je možda cijelo selo zatrpano.